HS Televizija nastavlja saradnju sa najuspješnijim sportskim kolektivima u našoj državi, pa je tako danas produžen ugovor o medijskom sponzorstvu sa fudbalskim klubom Željezničar. U plavom salonu stadiona Grbavica produžen je ugovor o medijskom pokroviteljstvu između fudbalskog kluba Željezničar i HAJA TV-a. Ugovor su potpisali direktor HAJA TV-a Elvir Švrakić i generalni direktor fudbalskog kluba Željezničar Mirsad Šiljak. Drago mi je što smo ponovo u društvu sa jednom eminentnom medijskom kućom Hajat na čelu sa direktorom Švrakićem i ovom prilikom da kažem zaista mi je izuzetna čast što nastavljamo jednu tradiciju već nekoliko godina i nadam se da ćemo i dalje nastaviti ovu lijepu, izuzetno kvalitetnu saradnju. Pa zaista je čast potpisati ugovor sa fudbalskim klubom Željezničar koji je osvajač 6 titula prvenstva Jugoslavije i Bosne i Hercegovine, 5 kupova, 3 superkupa, tim koji je nastao prije 94 ili 95 godina sa veoma bogatom tradicijom. Zahvaljujem se upravi, zahvaljujem se direktoru što je i nama dao povjerenje ove godine i zaista mi je drago da nastavljamo saradnju. Navijači fudbalskog kluba Željezničar putem kanala Hajat TV-a i portala hajat.ba moći će i u narednom periodu svakodnevno pratiti dešavanja u svom voljenom klubu.